Da li imamo dovoljno razvijenu saobraćajnu kulturu kada se nađemo u blizini vozila sa prvenstvom prolaza? Kako bi trebalo u takvim situacijama da postupamo i šta predstavlja najveći problem za vozila pod rotacijom, vidjet ćemo u prilogu Filipa Inića koji je bio na terenu sa ekipom Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Ovako vozila hitne pomoći vijugaju ulicama glavnog grada kako bi što prije došli do pacijenata. Ne uspijevaju uvijek da se probiju kroz saobraćaj, naročito kada je špic oko 15 i 16 časova. U nekim drugim državama ambulantna vozila ovako izbjegavaju gužve. A kakva je saobraćajna kultura kod nas? Najviše bih volio kad bi ljudi mnogo manje koristili telefon u svoja kola, da vide ostale učesnike u saobraćaju, jer je to dijelić sekunde koji dijeli od udesa i bilo kakvog ekscesa njih i drugog učesnika u saobraćaju. A kako bi trebalo da se ponašaju? Evo sad idemo bulevarom. A da li da se skrajnu u drugu traku kada imaju priliku za to? Da li to rade često? Pa dobro, sad pošto nismo upalili rotacije, svjetlosnu signalizaciju, nismo dali im znak ni zvučnom, sasvim normalno idemo, nije hitna kućna posjeta, nema, poželjno je da se sklone, da mi što prije dođemo, ali i oni vide da nemaju znak da treba da se sklone. Kada sjednu za volan, jasno im je da možda nečiji život zavisi od brzine kojom će stići na odredište. I na vozaču je da brzo donese odluku koja nekada za posljedicu ima i da hitnoj pomoći treba hitna pomoć. Koliko toliko se trudimo da najbolje vozimo, da što manje imamo grešaka, da što opreznije vozimo, a najbrže. Vozila sa prvenstvom prolaza nijesu samo vozila hitne pomoći. Tu spadaju i vatrogasna, vozila službe za spašavanje, policije, vojske i vozila pod pratnjom. Drugi učesnici u saobraćaju u obavezi su da takva vozila propuste, da se čak i u nekim situacijama sklone sa kolovoza. Ukoliko tako ne postupe, kazne su predviđene od 120 do 400 eura. Učesnici u saobraćaju skoro uvijek žele da pomognu vozilu hitne pomoći, ali nekada iz dobre namjere i neznanja mogu napraviti problem. Samo neka idu svojim tokom, neka uspore i mi ćemo naći načina kako da ih zaobiđemo. Ne znam kako drugačije da objasnim. Nije bitno čim čuješ sirenu ili rotaciju, vidiš da ukočiš i da staneš. Najveći problem ipak predstavlja nepažnja vozača. Zato što pričaju na telefon, što im je muzika pojačana pa ne čuju signalizaciju, skrenuti su mislima skroz na put i na svo dešavanje oko sebe. Zato je poruka vozačima da budu koncentrisani jer saobraćaj nije igra.